Večera sa vama, Emina Ibrić. Dobroveče, u Dnevniku izdvajamo vijesti dana. Dok Tuzlanski kanton insistira na dogovoru, vlada Federacije Bosne i Hercegovine bez odgovora na temu osnivačkih prava nad UKC-om Tuzla. Ono što je bilo do mene, ja sam završio navedeni konkurs, konkursnom zakonski određenom procedurom. Kakvo je stanje u rudnicima uglja na Tuzlanskom kantonu i u termoelektrani Tuzla? Rudnik Reka mora pojačati proizvodnju, termoelektrana mora povećati sigurnost sistema i efikasnost u radu. U Tuzli počeo 19. međunarodni sajam pčelarstva. Opće je poznato da bez pčeli nema oprašivanja. U obilježavanje dječje nedjelje u Tuzlanskom kantonu bilo uključeno 16 udruženja sa 23 projekta. Ovo je jedan događaj koji će biti organiziran u svih 10 kantona, u 10 gradova, gdje je predviđeno da bude okupljeno minimalno 10.000 djece. Počeli 41. internacionalni pozorišni susreti u Brčko. Ovo je jedna onako fantastičan primjer predstave u kojoj su sve žene. Festival ove godine donosi bogat filmski program i niz pratećih događaja, a traje će do 22. oktobra. Sutra pretežno oblačno vrijeme sa slabom kišom. U Univerzitetsko-kliničkom centru u Tuzli još uvijek čekaju na provedbu presude Ustavnog suda Federacije Bosne i Hercegovine. Krajnji rok je 21. novembar. Podsjećamo, u maju je Ustavni sud Federacije Bosne i Hercegovine naložio da se u roku od 6 mjeseci osnivači UKC-a Tuzla moraju upisati u sudski registar. I dok Tuzlanski kanton traži dogovor sa nivoa Federacije Bosne i Hercegovine, odgovora još uvijek nema. O ovoj temi u emisiji s povodom radiotelevizije Tuzlanskog kantona govorili su premijer Tuzlanskog kantona i vede direktora UKC-a Tuzla. Problem koji traje već 11 godina i dalje na čekanju. Mitheta Hrvić. Da bi osnivači Univerzitetsko-kliničkog centra Tuzla bili upisani u sudski registar, potrebno je da Tuzlanski kanton i Federacija Bosne i Hercegovine usaglase ugovor kojim će utvrditi upravljačka i vlasnička prava te finansijske obaveze prema UKC-u Tuzla. Pomaka i dogovora još nema. Kanton je, saznajemo, svoje obaveze ispunio. Ono što je Ministarstvo zdravstva Tuzlanskog kantona u avgustu, dakle, naložilo meni kao direktoru, jeste raspisivanje konkursa za stalne članove upravnog odbora iz reda uposlenika, a za upravni odbor taj novi koji bi trebao da bude, da ima, da broji 7 članova, dakle 2 ispred Tuzlanskog kantona, 2 ispred vlade federacije i 3 ispred uposlenika kliničkog UKC Tuzla. Ono što je bilo do mene, ja sam završio navedeni konkurs, konkursnom zakonski određenom procedurom. Nakon odabira 3 kandidata za članove upravnog odbora iz reda zaposlenih, predstoji kompleksni posao. Utvrđivanje međusobnih prava i obaveza, dodaje vede direktor Umihanić i upozorava. Vrijeme teče, osim telefonskog, još nema kontakta 2 premijera. Spremnost za rješavanje ovog problema za sad postoji samo u Federalnom ministarstvu zdravstva. Zaista, s naše strane smo pokušali da uspostavimo taj kontakt, operativni kontakt koji će dati određene rezultate, i evo, mimo ministra Rimca, koji je zaista pokazao zainteresovan za ovu temu, nismo dobili neke konkretne odgovore, niti pravac u kojem treba nastaviti kretati se. Premijer Halilagić naglašava i da je ovo problem koji je aktuelan već 11 godina. U tih 11 godina, dakle, klinički centar je u nekom pravnom vakumu i radi i funkcioniše, i nije možda ni realno da možemo sve za 6 mjeseci, ali da trebamo početi ozbiljno rješavati pitanje osnivačkih prava. Između dva suosnivača zaista trebamo i krajnje vrijeme za to. Krajnje je vrijeme za rješavanje ovog problema kako bi se spriječile negativne posljedice neizvršavanja presude Ustavnog suda Federacije Bosne i Hercegovine. Na potezu je federalna vlada. Dok se čeka na rješavanje osnivačkih prava nad UKC-om Tuzla, vlada Federacije Bosne i Hercegovine aktivno radi na analiziranju stanja u energetskom sektoru. Može i treba bolje, poručio federalni ministar industrije, energetike i rudarstva Vedran Lakić, koji je danas posjetio rudnik uglja Kreka i termoelektranu Tuzla. Kako ojačati energetski sistem Federacije Bosne i Hercegovine? Avdo Mečanović.
Energetski sistem funkcioniše, ali ministar industrije, energetike i rudarstva Federacije Bosne i Hercegovine Vedran Lakić kaže da treba bolje. Dodaje da očekuje maksimalnu posvećenost svih institucija ključnih za opstanak elektroenergetskog sistema Federacije Bosne i Hercegovine. Danas smo bili u termoelektrani Tuzla i rudniku Kreka u Tuzli i direktno eksplicitno im rekli šta su im zadaci za naredni period. Rudnik Kreka mora pojačati proizvodnju, dogovorili smo koji su to količine na nivou mjeseci za 2025. godinu, termoelektrana mora povećati sigurnost sistema i efikasnost u radu. Stanje nije loše, ali mi nismo zadovoljni, poručuje Lakić. Želimo da bude još bolje, još efikasnije i još sigurnije. Istog razloga su i postoje i generalni direktor elektroprivrede Stanila Buljubašća i njegove ekipe, isto tako i ministarstva, jer ne smijemo dozvoliti opuštanje kad je energetski sistem Federacije Bosne i Hercegovine u pitanju. Da se stanje u termoelektrani Tuzla može poboljšati, stavio je generalni direktor elektroprivrede Bosne i Hercegovine Sanel Buljubašić. Ja dobrim dijelom mogu biti zadovoljan trenutnom situacijom, ali to nije ni blizu situacije u kojoj mi želimo da budemo. Znači, moramo biti osigurati proizvodnju električne energije za prasvodno za naš konzum, a osigurati dodatne viškove kako smo mogli to plasirati na tržištu. Elektroprivreda Bosne i Hercegovine jeste opredijeljena i za izgradnju objekata za proizvodnju električne energije iz obnovljivih izvora, ali također želimo da budemo lideri u proizvodnji električne energije u Bosni. Ipak, ugalj je i dalje najbitniji, najznačajniji i najvažniji kada je u pitanju proizvodnja električne energije. Moramo dodatno pojačati proizvodnju u našim rudnicima. Nažalost, jedan od rudnika nije u situaciji da se može spasti, to je rudnik Zenica. Njega ćemo morati u narednom periodu zatvoriti. Rudnici nisu naša budućnost i njih ćemo u nekom srednjem roku polako početi i zatvarati, kao što to traži Evropska unija od nas da postanemo mnogo zeleniji i efikasniji za naredni period. Paralelno s tim moramo razvijati gasnu infrastrukturu, obnovljive izvore energije i nemojte da ne pričamo i o svim drugim izvorima energije. Nove posjete kompletnom energetskom sistemu ministar Lakić najavio je za mjesec dana kada i očekuje prve rezultate. Od rudnika Kreka i termoelektrane Tuzla traži se bolja produktivnost, no šta je sa ulaganjima. Direktor elektroprivrede Bosne i Hercegovine Sanel Buljubašić danas je istaknuo da je u rudnike iz koncerna elektroprivrede Bosne i Hercegovine od 2009. uloženo 344 miliona konvertibilnih maraka. Ulaganja su bila potrebna, ali nisu opravdana, dodao je Buljubašić. 68 miliona konvertibilnih maraka uloženo je u rudnik mrkog uglja Zenica, ali je nakon analize utvrđeno da ovaj rudnik nema ni količine, ni kvalitet uglja, te će uskoro biti zatvoren. Ostali rudnici, koji su dio koncerna elektroprivrede Bosne i Hercegovine, imaju potencijali radnu snagu. Hoće li biti novih ulaganja? Mi u rudnike, ako budemo ulagali, oni moraju da žive od svoje proizvedene tone uglja. Znači, trenutno dokapitalizacija jeste zaustavljena, ne ulažemo u opremu, ali radimo na novom modelu dokapitalizacije gdje će se vršiti drugačiji način kontrole ulaganja kada govorimo o rudnicima. Naravno, mora se opravdati. Ne da se opravdati, nego se mora opravdati. I mislim da su konačno rudnici zajedno sa sindikatima svjesni da moraju živjeti od svoje proizvedene tone uglja. Predsjednica Europske komisije Ursula von der Leyen naredne sedmice ide na razgovore sa liderima država Zapadnog Balkana. Prema zvaničnom kalendaru ona će od 23. do 26. oktobra posjetiti Albaniju, Sjevernu Makedoniju, Bosnu i Hercegovinu, Srbiju, Kosovo i Crnu Goru. Ovo će biti prilika da promoviše plan rasta, najveći paket Evropske unije do sad za region. Zemlje će iz ovog paketa dobiti jedan dio u obliku grantova, odnosno bespovratne pomoći, i drugi dio u obliku povoljnijih kredita. Evropska komisija bi trebalo da prije posjete predsjednice ove institucije i formalno usvoji reformske agende za 5 zemalja Zapadnog Balkana. Jedino je Bosna i Hercegovina izuzeta jer Briselu nije dostavila kompletnu reformsku agendu. U Tuzli se danas okupilo više od 800 učenika osnovnih škola na sportskim igrama mladih, koji se paralelno održavaju u 10 gradova, odnosno kantona u Federaciji Bosne i Hercegovine. Ovo je centralni događaj obilježavanja Dječje nedjelje koju podržavaju resorna federalno i kantonalna ministarstva. Ove godine aktivnosti obilježavanja u Tuzlanskom kantonu su obuhvatile 16 udruženja i 23 projekta. Kako je biti dijete? Amilar Nautović.
Nosioci aktivnosti obilježavanja Dječije nedjelje u Tuzlanskom kantonu su Federalno ministarstvo rada i socijalne politike i Resorno ministarstvo Tuzlanskog kantona, koje svake godine organizuje brojne manifestacije ovim povodom. Na značaj obilježavanja ukazuje kantonalni ministar Fadil Alić. Ove godine mi smo imali nekih 16 udruženja, odnosno 23 projekta u sklopu Dječje nedjelje koji su obilježeni. Kada je u pitanju ovaj događaj kojim danas prisustvujemo je na neki način zakašnjeli, odnosno odgođeni događaj zbog, nažalost, poplava u nekom od dijelova naše domovine. I evo, u saradnji sa Federalnim ministarstvom za rad i socijalnu politiku, ovo je jedan događaj koji će biti organiziran u svih 10 kantona, u 10 gradova, gdje je predviđeno da bude okupljeno minimalno 10.000 djece. Centralna manifestacija za Tuzlanski kanton u Tuzli okupila je veliki broj predškolske, ali i djece iz osnovnih škola. Očekujemo između 800 i 1000 mališana iz svih osnovnih škola iz Tuzlanskog kantona. Ovaj put u fokusu su djeca sa poteškoćama, djeca iz hraniteljskih porodica, djeca iz socijalno ugroženih porodica, sve sa jednim ciljem da ukažemo na važnost i bitnost i jednaka prava i mogućnosti za svu djecu, ne samo u vašem kantonu, nego u našoj zemlji. U Tuzli je danas priređen praznik radosti, sreće i igara. Mališane smo pitali kako je biti dijete i šta vole raditi. Lijepo je piti ete, dobro djetinstvo imam. Da se igram, da učimo, da se ganjamo. Volim da se igram. Čega? Odbojke. Sve aktivnosti u okviru obilježavanja Dječje nedjelje za cilj imaju promovisanje Konvencije o pravima djeteta na području svih kantona u Federaciji, pa tako i u Tuzlanskom kantonu. Dječja nedjelja promoviše prava djece, no šta je sa pravima djece iz ranjivih skupina društva? Pitamo se to danas kada se obilježava Evropski dan borbe protiv trgovine ljudima. Ombudsmeni podsjećaju da je izražen problem iskorištavanja romske djece kao posebno ranjive kategorije i potencijalnih žrtava trgovine ljudima, kao i djece bez pratnje koja u imigracijskim talasima dolaze u Bosnu i Hercegovinu. Iako naša zemlja nema usvojenu novu strategiju, koordiniran je rad svih relevantnih organa i institucija u ovoj oblasti. Statistički gledano, više od 70% žrtava trgovine u Bosni i Hercegovini su djeca. Trend u trgovini ljudima u Bosni i Hercegovini i dalje iskorištavanje romske djece u svrhe prosjačenja i maloljetničkih brakova. Djevojčice prodaju u porodice radi seksualnog i radnog iskorištavanja, a ima i slučajeva gdje one pobjegnu ili budu preprodate u drugu porodicu. Fondacija Lara Bijeljina vodi jednu od 8 sigurnih kuća u Bosni i Hercegovini gdje smještaju i žrtve trgovine ljudima, što nam je potvrdila Ljilja Lukić, projekt koordinatorica fondacije. Ono što je u proteklih par godina, pa ajde tako kažem, novina kada je u pitanju trgovine ljudima i nažalost trgovina djecom, to je vrbovanje u digitalnom prostoru. Dakle, sada se otvorio taj jedan ogroman novi, nažalost, potencijal za trgovce ljudima koji oni itekako koriste, naročito kada je u pitanju radna eksploatacija i kada je u pitanju seksualna eksploatacija. Dakle, najveći dio vrbovanja vrši se putem interneta, dakle na različitim portalima, pa čak i na društvenim mrežama, u različitim grupama, i ono na što mi stalno ukazujemo pažnju, naročito kada je u pitanju radna eksploatacija, koja nažalost ima sve više zbog toga što eto živimo u ekonomskim uslovima koji su takvi kakvi su i što ljudi stalno traže neki bolji posao, da se posebno obrati pažnja na te sumnjive oglase. Posebno je osjetljivo kada se trgovina ljudima porijeklom iz naše zemlje dešava u inostranstvu, a savjet je obraćanje našim ambasadama u tim zemljama. Bosna i Hercegovina još nema usvojenu novu strategiju borbe protiv ovog zla, ali je zastupljen koordiniran rad svih relevantnih institucija uz izradu akcionih planova i strategija. Resorno ministarstvo Tuzlanskog kantona je krajem 2021. bilo koordinator revidiranja protokola o postupanju i za prevenciju u slučajevima prosjačenja. Detalje saznajemo od stručne saradnice u ministarstvu Suade Selimović. Na području Tuzlanskog kantona
2014. otvoreno je prihvatilište za djecu pri javnoj ustanovi Dom za djecu bez roditeljskog staranja i to je bila značajna mogućnost da djecu koja se nađu u prosjačenju, skitnji i drugu djecu u riziku od zloupotrebe i trgovine mogu smjestiti u prihvatilište za djecu. Prihvatilište za djecu je u prošloj godini imalo na smještaju 44 djece, što dovoljno govori o njihovom značaju i jedan je pozitivan primjer na nivou Federacije Bosne i Hercegovine. Kako doznajemo, vode se brojne kampanje podizanja svijesti stanovništva, jer je to jedan od najperfidnijih oblika kriminala u svijetu, koji se seli u digitalni prostor i tako postaje čak i opasniji. Predstavlja kršenje ljudskih prava zagarantovanih međunarodnim pravom i nacionalnim zakonodavstvom. Podrška i jačanje poljoprivredne proizvodnje jedan je od prioriteta vlade Tuzlanskog kantona, što pokazuje kontinuiranim povećanjem izdvajanja za poticaje te podrškom svim granama poljoprivredne proizvodnje kao i sajamskim manifestacijama. Dokazuje to i 19. međunarodni sajam Medena, koji je otvoren danas u Tuzli. Okupio je više od 50 izlagača iz Bosne i Hercegovine i susjedne Hrvatske. Koliko je uzoraka meda stiglo na analizu, zna naša Emina Ramić. Zainteresovani će i sutra imati priliku da posjete 19. međunarodni sajam pčelarstva na Trgu Slobode u Tuzli. Organizatori su i ove godine akcenat stavili na domaće medove. Mi znamo da je u svijetu ima raznih medova, ali po nama pčelarima, naši medovi su uvijek najbolji medovi na svijetu. A da bi medovi bili kvalitetni i pčele opstale, naročito u vrijeme prezimljavanja društava, neophodna je podrška izvršne i zakonodavne vlasti. Kada bi nestalo pčela, za par godina nestalo bi populacije na zemaljskoj kugli. Da, pčelari Tuzlanskog kantona imaju podršku, ekstra podršku, ne samo institucionalno sa federacije, nego sa područja Tuzlanskog kantona. I uvijek će imati ove godine posebno i svake sljedeće godine će biti još veća, zato što smo svjesni svih klimatskih promjena koje se dešavaju i ako mi nestanemo uz naše ljude, ako bi drugi mogli da stanu. Vlada Tuzlanskog kantona svakako će i resorno ministarstvo uvijek biti podrška svim poljoprivrednim proizvođačima i tako evo i u ovom slučaju pčelarima, jer je pčelarstvo svakako veoma važno za poljoprivrednu proizvodnju. Uopće je poznato da bez pčele nema oprašivanja, da je pčela najveći oprašivač u poljoprivredi. Sajmovi poput Medene, osim promocije poljoprivrede, unapređuju i razvoj turizma, zbog čega su podržani i od drugih resora u vladi Tuzlanskog kantona. Kada govorimo spoju između poljoprivrednog dobra, u ovom slučaju meda, proizvoda, pčelnih proizvoda i turizma, govorimo i o razvoju ruralnog turizma, o razvoju zdravstvenog turizma, o razvoju jako osjetljive djelatnosti koja može povući velike benefite. Benefite nastoje ostvariti i ovogodišnji izlagači na sajmu Medena. Nadaju se dobroj posjećenosti i prodaji. Svake godine dolazim redovno na sajam u Tuzlu i jako mi je lijepo ovdje i super. Sajam je i ove godine pratila hemijska i senzorna analiza, na koju je stiglo 668 uzoraka meda iz cijelog svijeta. Nagrade, pehari i priznanja najboljim medovima po regijama i vrstama, te dobitnicima zlatnih medalja, bit će uručeni sutra tokom drugog dana sajma. Da li će od novembra nedjelja biti neradna za radnike u trgovini? Znaćemo to već naredne sedmice, kada će biti održana sjednica predstavničkog doma parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine. Na dnevnom redu će se između ostalog naći i prijedlog zakona o unutrašnjoj trgovini Federacije Bosne i Hercegovine. Radi se o potpuno novom zakonskom tekstu kojim se uređuje oblast trgovine, a koji je usklađen sa brojnim aktima Evropske unije. Jedno od pitanja koje reguliše jeste i uvođenje neradne nedjelje.
Vijeće ministara Bosne i Hercegovine donijelo je odluku o odobravanju novca iz tekuće rezerve budžeta Federacije Bosne i Hercegovine i institucija Bosne i Hercegovine za ovu godinu. Odlukom se općinama i gradovima pogođenim katastrofalnim poplavama odobrava pomoć u ukupnom iznosu od 1 000 000 konvertibilnih maraka. Općinama Jablanica, Konjic, Kiseljak, Kreševo i Fojnica bit će isplaćeno po 200 000 konvertibilnih maraka. A kakve posljedice sa sobom mogu donijeti poplave i klizišta vidjelo se nažalost na primjeru iz Jablanice, Konjica, Fojnice. Pokazalo nam je to koliko je važna prevencija. Ciljem što efikasnije odbrane od poplava, Tuzlanski kanton prvi je u Federaciji Bosne i Hercegovine počeo sa postavljanjem automatskih hidroloških mjernih stanica na vodotocima druge kategorije. Kada i gdje će biti postavljene te koji su njihovi benefiti, u emisiji U fokusu govorio je direktor javnog preduzeća Spreča Omer Kovčić. Ono što je najbitnije jeste da te stanice mjere vodostaj i na osnovu tih stanica moćemo znači odrediti i količinu vodotoka prvenstveno na vodotocima druge kategorije u slivu akumulacije Modrac i rijeke Spreči. Znači, osim praćenja nivoa moćemo vršiti planiranje upravljanje vodovodnim sistema i također upravljanje vodovodnim sistema u realnom vremenu i donositi neke dnevne operativne odluke. Javno preduzeće Spreča u sklopu svog projektnog biroa je uradila elaborat odabira lokacija automatskih vodomjernih stanica i sljedeće su lokacije. Znači, Sokoluša u Gračanici, Lukavčić u Lukavcu, Jala u naselju Modrac, Jala u Siminhanu, rijeka Solina u gradu Tuzli, Gribaja u Kalesiji, Oskova u Živincama i rijeka Litva u Banovića. Sinoć su u Brčkom počeli 41. internacionalni tatarski susret i Brčko distrikta Bosne i Hercegovine. Susret je otvorila predstava Žena himna prema tekstu Davora Špišića i režiji Roberta Raponje. Na ovogodišnjim susretima bit će predstavljeno 8 takmičarskih predstava. Susreti završavaju 25. oktobra predstavom U čast pobjednika. Najlakše je strugnuti u svoju sobu. Predstava Žena himna temelji se na životu austrijske i hrvatske spisateljice Paule Preradović, autorice austrijske himne i unuke književnika Petra Preradovića. Ulogu Paule tumači talentovana osječka glumica Monika Duvnjak, a ulogu majke oca igra Selma Alispahić. Dugotrajan aplauz brčanske publike potvrda je da je riječ o vrhunskoj pozorišnoj drami. Očito je ovo neka historijska priča koja je vrlo lična svima nama. I mislim da se svako od nas može prepoznati ne samo sebe, nego i istoriju svoje porodice, barem u dijelovima, ako ne cijelu. Ja igram majku i oca Paulinog, Pavle Preradović, i to je jedna vrlo zanimljiva zamisao autora teksta Davora Špišića, koji je želio da jedna, znači da glumica igra i majku i oca kao neki muški i ženski princip, ali ovo je jedna onako fantastičan primjer predstave u kojoj su sve žene. Poseban izazov za režisera Roberta Raponju bio je izbalansirati bogatu biografiju Paule Preradović kroz presjek historijskih dešavanja. Takva žena je duboko uronjena u historiju i cijeli 20. vijek je ona na neki način obilježila svojom pojavnošću, svojom željom da bude istinita, iskrena i dosljedna. Na ovogodišnjim susretima bit će predstavljeno 8 takmičarskih predstava. Radi se o vrhunskim teatarskim projektima i predstavama. Internacionalni pozorišni susreti u Brčkom bit će završeni 25. oktobra. U čast pobjednika Brčarci će pogledati predstavu Ne daj se generacije o pozorištu mladih iz Sarajeva.
Završen je 21. Međunarodni dječji festival Vezeni most, najveći i najznačajniji kulturni projekat posvećen djeci i umjetnicima iz ove oblasti. Kruna bogatog programa manifestacije je dodjela nagrade Mali princ za najbolju dječju knjigu objavljenu u regionu, koja je održana u dvorani Kaleidoskop. U užem izboru bilo je 8 knjiga, po 2 iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Srbije i Crne Gore. Prvo mjesto dijele književnice iz Hrvatske. Iskreno, ja ne mogu vjerovati. Mislim, naravno da sam se nadala, ali ovo za mene ima toliko značenja. Kao prvo, ja Tuzlu smatram svojim gradom, jer sam dolazila ovamo kao dijete s bakom. Druga stvar, bila sam tu i na Meši Selimoviću u finalu prije 14 godina. A ovo sad, znači ja bi se samo smijala od sreće. Ja već jednog malog princa imam kod kuće, dakle ovo je drugi puta što sam dobila tu nagradu. To mi je naravno velika čast, tim više što vidim koliko je ovom festivalu pruženo mogućnosti, dakle, da izraste u ovako jednu veliku manifestaciju koja okuplja najbolje pisce, dakle, u našoj regiji. Večeras je u Narodnom pozorištu Tuzla svečano otvoren 13. Tuzla film festival. Festival ove godine donosi bogat filmski program i niz pratećih događaja, a trajaće do 22. oktobra. Već nekoliko godina ove naše premijere su rasprodate, uglavnom smo premijere na otvaranju TFF-a i naravno bosansko-hercegovački film kojem damo prednost da otvara Tuzla film festival, s obzirom da je cijela medijska pozornost Bosne i Hercegovine u ovom trenutku upućena ka TFF-u, tako da mislimo da i našim glumcima i kolegama je dobro da se eksponiraju u tom kontekstu, a evo i 26. festival dokumentarnog kratkoigranog filma, da, koji smo revitalizirali prije 4 godine i pored toga Underground Music Festival koji ide paralelno s tim kao jedna vrsta after partija za TFF. Toliko u dnevniku, slijede sportske aktuelnosti koje danas priprema kolega Dino Dropić. Dino, rukometaše Slobode ovog vikenda očekuju evropske utakmice. Tako je, Mina, drugo kolo je HF Evropskog kupa. Rukometač Slobode dočekuje ekipu švicarskog Winterthura. Biće ovo sjajni mečevi u Tuzlanskom Mejdanu, a tim povodom danas je održana i konferencija za medije, detalji u nastavku kao i ostale sportske informacije. Tako je, Dino, hvala ti puno. Hvala i vama, cijenjeni gledaoci. Ostanite u Sport dnevnik. Nakon toga slijedi vremenska prognoza i naravno ostanite uz program Radio Televizije Tuzlanskog kantona.